sistem linearnih jednačina, rešavanje Gaussovom metodom, još jedan zadatak. Dakle, dobili smo sistem, tri jednačine s tri nepoznate, odmah ispišemo matricu sistema koja sadrži koeficijente uz x, y, z. Pa ćemo imati prvi red 2, minus 1, minus 1, ovamo je 4, a 3 imamo, pa 4, pa minus 2, pa 11, a ovo 3, minus 2, 4 i opet 11. E, šta primjećujemo? Dakle, primjećujemo da u gornjem lijevom uglu nije broj 1, nego je dvojka. Čak u čitavoj koloni nema broja 1, ali nema veze. Nema veze. Broja 1 čak nema ni unutar matrice, ali imamo zato broj minus 1. Dobar je i on. Dobar je i on. Dakle, ovo je x-ta kolona, ovo je y-ta, ovo je z-ta kolona. Pa ćemo jednostavno da zamijenimo mjesta kolonama x koloni i y koloni. Pa će y kolona da bude minus 1, 4, minus 2, x-ta kolona 2, 3, 3. I cetna kolona, minus 1, minus 2, 4. Ovo mu ostaje 4. Evo, 4. 11, 11. Dobro, odlično. Dakle, prvi red pomnožimo sa 4 i dodamo na drugi. Imat ćemo nulu u tom slučaju ovdje. Prvi red pomnožimo sa minus 2, jer je minus 1 puta minus 2, 2, a to je suprotno od minus 2. Dakle, prvi red pomnožimo sa minus 2 i dodamo trećem redu. Ovo gore nemojte zaboraviti gdje se nalazi koja kolona. Na prvom redu ne radimo ništa, pa ga prepišemo. Dakle, minus 1 puta 4 je minus 4 i 4 je 0. 2 puta 4 je 8 i 3 je 11. Minus 1 puta 4 je minus 4 i minus 2 je minus 6. 4 puta 4 je 16 i 11 je 27. Minus 1 puta minus 2 je 2 i minus 2 je 0. To mi treba. 2 puta minus 2 je minus 4 i 3 je minus 1. Minus 1 puta minus 2 je 2 i 4 je 6. 4 puta minus 2 je minus 8 i 11 je 3. E, idemo dalje. Obratite sad pažnju. Možemo i ovako da radimo. Pošto ne možemo tek tako nabaciti gornji red, znači gledajući ova dva broja, minus 1 i 11, tek tako gornji red na ovaj dole, da bismo ovdje napravili nulu. Ali zato imamo ovdje minus 6, koji je suprotan 6. Pa ajde recimo da, šta ja znam, da to nije neophodno, ali da zamijenimo mjesta ove dvije kolone. Znači nije neophodno, ali je... ajde kažemo, estetski ljepši. Pa će u tom slučaju prva kolona je bila y, ta kolona, minus 1, 4 i minus 2. Sad bi išla z, ta kolona, minus 1, minus 6 i 6, pa tek onda x, na kolona. U našem slučaju x ta kolona bi bila minus 1, 0, 0, dakle u tom slučaju prva kolona bi ostala ista, dakle to je bila y kolona, jel? Minus 1,
0 i 0. Zatim bi napisali kolonu ovu minus 1, minus 6 i 6. To je inače zeta kolona. A zatim bi napisali ovu kolonu sa 2, 11, minus 1. To je x ta kolona. Ovdje ostaje isto 4, 27, 3. I onda jednostavno, gornji red, to se kaže, jel da, drugi red, pomnožimo sa 1 i dodamo trećem redu. Ili jednostavno dodamo trećem redu. I da imamo što je ispalo. Dakle, minus 1, minus 1, 2. Nula, minus 6, 11. Nula. Dakle, minus 6 i 6 je 0, a 11 minus 1 je 10, 27 i 3 je 30. Dakle, nemojte zaboraviti da je ovo y ta kolona, ovo je z ta, a ovo je x ta kolona. I šta imamo? Dakle, imamo gornju trougonu matricu, jel da, gore desno su brojevi, dole lijevo su nule, i čitamo iz trećeg reda, 10 iz x te kolone, to je 10x je 30, odnosno x je 3, penjemo se u drugi red, minus 6 iz z, plus 11x je 27, minus 6z, plus 33 je 27, minus 6z je, znači ovo pređe na drugu stranu, bit će minus 6, pa je z jednako 1. Idemo gore, minus y, minus z, minus 1z, plus 2x je 4, minus y, minus 1, 2x je 3, 2x je 6, 2 puta 3 je 6, 4 minus y, plus 5 je 4, odnosno minus y je minus 1, pa y jednako 1, pa je naše rješenje skup x je 3, y 1 i z 1. I to bi bilo rješenje ovoga zadatka.